Učenici 8. razreda osnovne škole Popinski borci u petak 27. i u subotu 28. marta polažu probni završni ispit. Ove godine imamo 131 učenika 8. razreda redovne nastave i imamo 9 polaznika funkcionalno obrazovanje odraslih, druga šansa, koji takođe polažu u petak 27. sva 3 ispita. Petak je rezervisan za probni test iz matematike, dok će u subotu osmaci pokazati znanje iz srpskog jezika i izbornog predmeta. Učenici ove godine biraju između geografije, biologije, istorije, fizike i hemije. Što se tiče izbornog predmeta, ukoliko deca ustanove da im nešto baš ne odgovara za taj predmet, 1. i 2. aprila imaju šansu da promene na portalu Moja srednja škola, da promene taj izborni predmet, tako da posle na završno mogu i drugi predmet da polažu. Probni završni ispit je generalna proba za osmake koju treba da iskoriste da nauče pravila i procedure kako bi na testu došli sa manjom tremom. Sa druge strane, rezultati testa će pokazati koje oblasti su učenici savladali i na čemu još treba da rade. Predmetni nastavnici naše škole sada na probnom završnom pregledaju te testove i ukazuju svojim đacima na nedostatke i koju oblast bi trebali malo da pojačaju prilikom vežbanja i prilikom pripremne nastave. Ta pripremna nastava za završni ispit je u toku i dalje će biti posle probnog završnog do juna meseca. Završni ispit je 15., 16. i 17. juna. Upis u specijalizovane srednje škole kao što su Vojna gimnazija, Baletska i muzička škola je ranije, ali uprkos tome i učenici koji žele da upišu ove škole u obavezi su da polažu završni ispit.